अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि सहाबा की जमात इतने ही न समझो जो पहले गुजर चुके बल्कि एक और ग्रोह भी है। Huzur kaže da je obećani Mesaja alejselam rekao na jednom mjestu da zajednica sljedbenika ne trebamo je shvatiti kao ljude koji su umrli, ali postoji još jedna grupa koju je Allah spomenuo i ta grupa je spomenuta u časnom Kur'anu. Oni su također ashabi, oni koji će biti sa profetom Ahmedom i on je odraz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedno od imena časnog poslanika je Ahmed i njegov odraz je obećani Mesaja. I on kaže, Allah je rekao da zajednica ashaba ne treba samo da se shvati kao oni koji su tu, nego i kao zajednica onih obećanog Mesaje alejselama. I oni su sljedbenici, to jeste, i ti ljudi su od onih koji su vidjeli obećanog Mesaju alejselama i koji su pristupili ovoj zajednici i imali su koristi od njega. I u svojoj vjeri su napravili progres. I on kaže ta će zajednica također biti zajednica sljedbenika ashaba. I dalje kaže u skladu sa ovim ajetom tumači se slažu da je ovo vezano za zajednicu obećanog Mesaje i riječ minhum označava vječnu vezu i slična je vezi ashaba. Tako da oni ljudi koji su imali koristi od obećanog Mesaje sigurno imaju veliku poziciju. I svaki od njih je za nas primjer. Je primjer njihovo ponašanje i bogobojaznost i kako su se promijenili. Mi treba to da slijedimo. Ovo je naša dobra sreća da imamo primjere ashaba i da su njihove priče došle do nas i ovi ashabi obećanog Mesaje alejselama kroz njih
Mi također imamo neke priče o obećanom Mesiji alejhi selam. Ove priče su nam došle kroz ove ashabe. Ove koje ću spomenuti danas, neke ću spomenuti danas. Ovi ashabi zbog utjecaja obećanog Mesaje na njih i svjetla koje je obećani Mesija alejhi selam dobio od svog gospodara, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Allaha. I Allah je učinio veliku promjenu u njegovim ashabima i svaki od njih ima veliku poziciju. Bilo da je bio bogat ili siromašan, da je znao čitati ili nije znao čitati, svi oni su napravili veliku promjenu u sebi. I to je visoko i želi da služe samo religiji i nesebično to čine. I to je veličanstveno. I imaju veliku vezu sa časnim Kur'anom i imaju ljubav, i duboku ljubav. I onda Allah, učeći ih časni Kur'an direktno i da bi razumjeli to direktno, da bi razumjeli učenja Kur'ana. I ovo naglašava poseban odnos koji su oni imali sa Allahom svemogućim. I pored toga ima još mnogo stvari koji su tu i u svemu Allah je bio prema njima takav kako imaju samo oni koji su bliski sa njim. I neke od priča u društvu ovih ashaba i načina koji je obećani Mesija alejhi selam učio da se rješavaju problemi i kako da odgovorimo na neke situacije i na kakvim riječima i također kako da odgovorimo na primjedbe oponenata, neprijatelja. Tako da to su bili veliki sretnici koji nakon 1400 godina nakon časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su se rodili u doba najvećeg voljenika časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I sada ću predstaviti neke priče. Molvi Sufi kaže da u novinama je pročitao da je Hazret Akdes dolazio u Džilam, ali nisam imao pravo da idem u Džilam jer je imao posao negdje drugo, ali i postao je veoma nemiran. I onda sam zamolio porodicu, sutra je nedelja i huzur dolazi u Džilam i nemojte mi reći, ali ja idem tamo. Voz je dolazio veoma rijetko i stanica je bila 3 milje daleko među planinama navečer. Čak i tokom dana bilo je veoma teško za ljude da hodaju tim putem. Ali on je bio odlučan i navečer je krenuo prema toj stanici i oslonio se na Allaha svemogućeg. I tako slučajno je imao svjetlo pred sobom cijelo vrijeme. Mislio je da još neko ide negdje drugo kroz te planine i trčao je cijelim putem. I svjetlo je stalno bilo ispred njega. Oslonio se na Allaha svemogućeg jer je htio da vidi obećanog Mesija alejhi selama. I ovo je
bio znak njemu od Allaha da ide trčeć. I kad je stigao, voz je već bio na stanici, kupio je kartu da dođe do dželema. I imao sam velike koristi što sam vidio lice običnog Mesaja alejhi selama. I dobra stvar je da ste danas učili tu ilahiju koju on napisao o tome kako je prihvatio Ahmedijet. I tu su bile neke riječi koje je on dao običanom Mesaju alejhi selamu zajedno kada je prihvatio džemat. I dok je učio ovu poemu, pitao je ako huzur dadne, ako mi dozvoli, ja ću to učiniti. Huzur je dozvolio i on je to proučio veoma iz dubine duše. I tada sam rekao, ja sam ovo samo učio iz svog uma. I ovo su sve bili detalji koje sam spominjao u svojoj poemi. Tada je zamolio huzura da dadne vazife, to jest riječi koje će se ponavljati. I huzur je ponovio iste riječi i bio sam iznenađen kako je upamtio sve to. Napisao je odgovor. Sve ono što mi je rekao vazifa je ovo i spomenuo iste riječi. Pitao si o vazifi, riječ koja će se ponavljati. Ne treba ni jedne druge riječi nego Durud Šerif i da učimo istigfar ponovo i ponovo. I proučavajte časni Kur'an sa dubokim razmišljanjem i ovo je sigurno tajna velikog uspjeha. Mnogi ljudi pišu meni i uvijek ih uputim u skladu sa ovim. Njima pišem istu stvar i generalno također je napisano da Vala havla se također treba ponavljati. Ovo su stvari koje približavaju čovjeka Allahu svemogućem. Također jedna priča, kaže halifa Nuruddin sahib, i ovo je bio neko drugi, ovo nije bio halifa Aval, ovo je bio ashab. Kaže, jednom sam bio u Kašmiru, odšao sam pješke i usput sam klanjao, proučio dovu. Ovu dovu sam stalno ponavljao i poslije toga Allah mi je dao posao da se nikad ne osjećam da nemam novca, da nemam. I ovo je bilo tek kada sam učinio bajat i zbog duhovne promjene. I Allah prihvata molitve ovakvih ljudi na nevjerovatan način i bio sam veoma iznenađen. I molio je da nikada ne prosi ništa ni od koga. I poslije toga nikada nisam imao nikakve financijske poteškoće. Neki drugi gospodin kaže, njegov otac je spomenuo da je Molvi sahib se oslanjao na Allaha i kaže, rekao je, kada god imamo potrebu, Allah nam to dadne. To je velika stvar i mi nemamo potrebu da to prosimo ni od koga. U 1919. Anđan me je zaposlio i dali su mi određenu platu, 25 rupija, koja je bila prosječna plata u to doba.
I u to vrijeme pšenica je bila veoma skupa. Hansan je bio u Ferozpuru u nekom gradu i otac je radio sa njim. Jedan dan je rekao: jedan gospodin je rekao ovom drugom gospodinu: ovo što dobivate, ovaj novac, sigurno radite veoma teško zbog ovog novca koji vam je dat. Otac je rekao, to mu se nije svidjelo i rekao je: jesam li ja tražio ikakav novac od tebe? Ova suma je određena ne zato što sam ja tražio, nego zato što je džemat tako odredio. Ja nisam pitao uopšte. Tako da je on onda rekao: ja ne želim ništa od džemata. Međutim, ovaj je odgovorio: hoćeš li ti onda raditi tako teško kao što si i dosad radio i obavljati svoj posao kako si ga dosad obavljao? Ovaj je odgovorio: ja ću sigurno obavljati još bolje i teže ću raditi i bolje ću raditi u svakom pogledu. Ovaj posao, ja ne obavljam svoj posao ni za kakve pare, nego samo zbog religije. I poslije toga sam otišao da radim tablih i išao sam pješke. Misionari su tada u to doba normalno išli svi pješke i tada sam razmišljao sa onim rupima koje sam prije dobivao, mogao sam sada učiniti mnogo više, a došlo je doba kada je cijena svega skočila i kako ću sada trošiti vrijeme. I onda kako je Allah se ponašao prema njemu. A njegov otac je rekao: išao sam sa ovim mislima u svom umu i odjednom sam čuo kao grom i strašno me je prepao. I u tom glasu je bila poruka: da li si imao ikoga ko ti je davao novac prije ovoga? Da li ti se vrijeme povećalo zbog ove plate? I ovaj glas, čim sam ga čuo, sve moje tjegobe su nestale i predao sam se Allahu i rekao: ne treba mi nikakva plata, dokle god si ti tu, mene ne treba ništa drugo. Prije sam vrijeme trošio daleko lakše i imao sam sretniji život nego prije. Molvi Sahib je rekao da Han Sahib je bio moj stari prijatelj i tada je počelo stvarno slamanje grijeha vezanog za moju platu. Ovaj gospodin kaže u vezi sa njegovim ocem: vidio sam u snu da je Molvi Nuruddin Sahib se igrao neku igru šansi i da se kladio, i on je rekao, ispričao ovaj san. Ispričao je ovaj san, ali ovo je bilo opklada sa Allahom, kao što ljudi koji se klade i dadnu sve Allahu i ništa ne ostave sebi. Na taj način je ovaj gospodin tako potrošio sve na Allahovom putu. I
on potroši sve na Allahovom putu i ništa ne zadrži za sebe. Ovo je opklada koju on napravi i za svoju korist ne ostavi ništa, nego stavi sve na opkladu. Obećani Mesaja alejhi selam je rekao, ovo je činio da bi unaprijedio svoj život na ovom svijetu i u budućem. Život ovog gospodina znamo i kako je Allah ispunio sve njegove svjetske potrebe. I status koji je dobio u religiji je također poznat svima. Jedan gospodin kaže 1912. radio sam ispit i na fakultetu i poslije toga sam tražio od halife Abdula da hoću da li da naučim, upamtim cijeli Kur'an ili da završim fakultet. I onda za 6 mjeseci sam ja naučio napamet cijeli Kur'an i to sam spomenuo. I halifa je tada pao na seđdu iz zahvalnosti Allahu. Tako da on je prvo naučio Kur'an napamet, a onda je otišao na fakultet. Gospodin Sajed kaže da spominjati nekoga koga voliš je jednako susretu sa onim koga voliš. Srce to osjeća jednako. Tako primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojeg je Allah volio i koji je naš vođa, i njegov slučaj da li je totalni odraz, on je bio totalni odraz svjetla i vođe i onaj koga mi slijedimo. I svi mi koji se sjećamo časnog poslanika, koji mislimo i jednom sam imao priliku kada sam imao 24 godine, moj dajđa zajedno sa dva gosta iz Kataka koji su bili tu za nas, ovi ljudi su voljeli da jedu rižu i posebno se riža pravila za njih dok su bile sa nama. I Mesih Maud alejhi selam je rekao, ga je savjetovao u vezi sa oba dvojicom, sa vama dvojicom, posebne su naredbe date u vezi sa hranom. I kaže, ja sam bio student i Hazret Halifatul Mesih Abdul, išao sam na njegov govore o Kur'anu i on me je jako volio i moj rahmetli otac i majka, da Allah ima milost na njih oba dvoje, kada su me zamolili da idem kući, rekao sam da će biti veoma skupo da idem i vraćam se. I sa novcem koji imam, bit će mi veoma teško da idem i da se vratim. I Huzur je rekao, kad hoćeš da se vratiš, piši mi, ja ću ti poslati pare. Kada su mi roditelji rekli da se vratim, ovo sam, tako prije što sam krenuo, rekao sam, spomenuo sam da su troškovi veoma visoki, tako da ne znam kad ću se vratiti u Kadijan. Rekao je, samo ti meni piši, ja ću ti poslati novac da se vratiš. Tako
Tad je na krovu se znao nekad klanjati namaz i तुम कुरान करीम बहुत पढ़ा करते हो कहते हैं उस वक्त मैं बहुत सारे उस्तादों से कुरान करीम पढ़ा करता था तो पढ़ा करते हो. Neko mu je tada rekao, ja sam čuo da ti imaš velike časove od svojih učitelja. Hazrat Halifatul Abbas je rekao, treba da se bojiš Allaha i Allah će te učiti. Tako da je ovo prva temeljna stvar da u učenju Kur'ana. On je imao časove iz Kur'ana od halife i od drugih ljudi. I oni koji su pravedni i ispravni, Allah ih uputi. To vidimo u primjeru ashaba koji su imali veliko znanje Kur'ana. Sin Muskim sahiba kaže 1906. je primio džemat i mogao je vidjeti obećanog Mesaju alaih salama iste godine. Kaže, jednom je nakon akšama on je sjeo i tada nije bilo svjetla u džamiji i neki ljudi su bili oko njega i bio sam među tim ljudima. Neko je pitao obećanog Mesaju alaih salama, Hazret Isa je stvarao životinje. On je odgovorio, Allah je stvoritelj. Da li je onda i Isa a.s. bio Halik, stvoritelj? Ovaj je odgovorio, ne znam, ali niko, zato što je bila tama, niko nije vidio ko je taj gospodin koji je pitao pitanje. Tada je Huzur odgovorio, naša ulema treba da koristi ovakve riječi u svojim razgovorima. Mesaja je, kažu, Mesaja je stvarao životinje i ptice. Treba samo reći, Allah je stvoritelj. Tako da kada kažete ovako nešto, to je širk dok ste muslimani. Tako da ove male rečenice su nekada veoma dobre, a nekada cijeli predmet postaje komplikovan. Tada ovaj gospodin kaže, ja sam se vratio u svoje selo i mnogo sam volio da čitam Kur'an. Jednom mi je Huzur usnu rekao, običani Mesija alaih salamu je rekao, vrati se u Kadijan i da te naučimo časni Kur'an. Tako da kada je vidio ovaj san, ovaj san se desio kada je običani Mesija alaih salam već umro, a onda je vidio još jedan san u kojem vidio sebe da se preselio u mjesto gdje je Nasrabad lociran. I u ovoj otvorenoj eri je on izvadio svoje kofere i torbe i pitao je koje je ovo mjesto. Glas sa nebesa je došao kao ljudski glas i taj glas je rekao da je to Ibrahimi džungla. To gdje ti istovaraš svoju prtljagu. Tako da je Allah svemogući mi dao ovakvo ime usnu i nisam znao da je obećani Mesija alaih salam već spomenuo da sam ja nekada Musa, Isa, nekada Ibrahim. Tako da je u ovom snu korišteno ime Ibrahim. Tako da nekada se nešto ovako naučimo iz snova.
Dalje, ovaj gospodin kaže, ne govorim ovo iz neke poniznosti, nego zbog stvarnosti. Ja sam bio veliki griješnik i samo zbog svjetla poslanikova ja sam sada postao svjetlost kroz koje je istina postala očigledna. Tako da osoba koja vjeruje u ovo je također dobiva svjetlo i oni dobivaju ovo svjetlo do one mjere dokle je mogu podnijeti. Mi nismo znali šta je ilham, šta je vizija, šta su snovi. Sada, uz Allahovu milost, kroz ovu osobu koju je Allah poslao, sada kada sam se rukovao sa njim, ne samo da mi imamo ove stvari i mnogo drugih, nego smo vidjeli kako ove stvari dolaze nama. Ovo je ta velika promjena koju je obećani Mesija alejhi selam donio. Halifa Rabel, što se tiče njega, neko je pitao, vi ste veliki čovjek, rekao, kada ste vi prihvatili obećanog Mesija alejhi selama, kakve ste vi promjene vi vidjeli kod sebe? Jednu stvar koju sam dobio, kaže, nekada sam viđao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem samo u snovima, a sada ga ponekad mogu vidjeti dok su mi oči otvorene. Tako da to je jedna velika promjena koja se desila u meni zbog obećanog Mesija alejhi selama. Tako da ovaj gospodin to nam se može desiti samo kada imamo toliku vjeru. Jednom za vrijeme podne namaza čuo sam, Allah mi je rekao da će članovi ove zajednice biti veoma uspješni. Tako da vidimo ovi ljudi koji izgledaju kao obični ljudi, oni čine velike stvari i njihove molitve su veoma jake. Jednom sam molio Allaha da mi pokaže kako najbolje da dođem, da se približim Allahu. I pogledajte samo kakve su bile želje ljudi koji su živjeli u to doba. Oni su razmišljali o ovakvim stvarima. On je pitao šta da radim da dobijem tvoju bliskost. Allah je odgovorio, da bi dobio moju bliskost trebaš, imaju dva načina. Jedan, da daješ pomoć novčanu, drugi da širiš islam. I meni se ovo svidjelo i odgovorio je Allahu, kako da, ja nisam znan čovjek, kako da širim islam. Allah je odgovorio, naučili smo te časni Kur'an. I ovaj gospodin kaže, kada sam dobio u rečenicu od Allaha svemogućeg, ovaj ajet je bio veoma jasan meni. O časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem vezano sa Badr, kada je on bacio, to nije on bacio, nego je to bila ruka Allaha. Tako da sam ja onda shvatio ove ajete veoma lako. I kada je postoji bilo kakva peškoća, ja vidim obećanog Mesiju alejhi selama u snu i obećani Mesija alejhi selam mu je rekao da uvijek ispriča san. Tako da svi oni koji hoće da čitaju časni Kur'an, ja ih mogu učiti. Tako da svako jutro, pola sata ili sat, ja učim prevod i
također da li si rekao ljudima kakav je kraj onih koji odbiju poslanike? I onda poslije su mi rekli da treba da se da čima mnogo dova i kuća u kojoj se klanja je puna ljepote i tako da ako hoćemo da uživamo u životu treba da napunimo svoje domove molitvama. Tako da li je moguće da osoba kao ja tvrdi da je ovo od mene i od moje neke veličanstvenosti? Ne, ovo je samo blagoslov zato što sam prihvatio poslanika. Ja sam voda koja je došla sa nebesa i ja sam svjetlo kroz koje se Allah pokazuje. Sin Hafiz Karima kaže on je prihvatio obećanog Mesaja alejhi selama prije nego što je obećani Mesaja rekao ko je, i bio je misionar u Africi i piše on je imao veliku ljubav za obećanog Mesaju alejhi selama i bio je veoma pažljiv o tome i kad god bi neko rekao reci nam nešto o obećanom Mesaju alejhi selama, o obećanom Mesaji, on je rekao ja ne vjerujem svom sjećanju i bojim se da mu ne pripojim nešto što mu ne pripada. I on je skoro svaki dan morao ići na razna mjesta, čak i tokom mjeseci kad je veoma vruće, i često je išao pješke. I vrlo često bi se umorio veoma mnogo. Ali navečer bi ustajao na tahadžud molitve i tjerao bi i djecu da također ustaju. I tokom Ramazana čak i tokom veoma vrelih dana on je postio i učio Kur'an mnogo i on je naučio Kur'an na pamet. I savjetovao nas je o molitvi i postu i pazio je na svoju djecu da ispunjavaju namaz i učio ih je o časnom Kur'anu. I kada nije imao vremena ujutru zbog nekih drugih stvari, onda nas je učio navečer. Imao sam 3 brata. Abdurrahman koji je studirao u Kadijanu i tokom tog perioda 1907. je umro. हाफिज नूर मोहम्मद साहब, साकन फैजुल्लाह चक और हाफिज हामिद अली साहब मरहूम रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ, जबकि हुजूर इब्राहिम ने अहमदियत हाफिज इज नूर हुजूर की खिदमत में पहली बार हाजिर हुए और इसके बाद उमूमन हाजिर. Kada je obećani Mesaj pisao Bahrini Ahmedijet i oni su tada odšli njemu i učinili su bajat, prihvatili zavjet i दावा से पहले ही बैत लेने को अर्ज करते रहते थे. मुझे असल सन बैत और मुलाकात का याद नहीं. I on je širio फिर हुजूर के ही हो रहे. फिर लिखते हैं कि मुझे कादियान में ही तालीम दिलवाई, यानी हुकीम फजल रहमान. Međutim kad smo došli prvi put mi smo onda ostali tu i bili tu. राजी बिल कज़ा का निहायत आला नमूना दिखा. I tokom doba kada je bilo mnogo gubitaka, on je i tad pokazivao veliku volju za Allaha. I u doba kada su se naše sestre udavale i otišli smo u Fazla čak,
जब बारात आने में 3 दिन रह गए तो अब्दुर्रहमान साहब का इंतकाल कादियान में इनके भाई का इंतकाल हो गया जिगर के फोड़े से. Bilo je samo 3 dana za ovu svadbu. Brat nam je umrao u Kadijanu i dobili smo telegram. I porodica mladoženja je rekla možda bi bilo bolje da odgodimo. Međutim, njegov otac ovog Hakim sahiba koji je rekao ova smrt je Allahova odluka, tako da svadba će se održati na vrijeme. I u roku 3 dana od kad mu je sin umro, on je udao obe svoje ćerke. I ovo je veliko vrijeme, veliko iskušenje bilo za njega. I on je slijedio hilafet i bio je veoma odan hilafetu. I on je bio misionar u Africi veoma dugo. I pored velikih poteškoća, ja sam mogao da im budem od velike pomoći, međutim on me uvijek savjetovao da ne pokazujem nikakve poteškoće ili nestrpljenje dok mi halif Huzur ne kaže, ne dadne naredbe. I on bi kupovao sve novine u džematu i plaćao je čandu i učinio je svoj zavjet i imao je zemlju u Fazlačak i napravio je testament za Tanđeman. I njegov praunuk sin Abdurrahima, on je umro kao šehid u mešđidu i imao je 2 male djece, da Allah svemogući ih pazi, i također sve druge šehide koji su bile veoma mladi, da Allah pazi na njihove žene i djecu i druge članove porodice, da Allah svemogući pazi svi u njih i da im dadne strpljenja i Jakub sahib, sin Miradin sahiba, koji je učinio svoj zavjet u 1900. 1904. je vidio obećanog Mesaja alejhi selama, kaže Hazrat Masih Maud alejhi selam je davao više prostora djeci da budu blizu njemu i nekada sam se igrao u krilu Huzurovom i njegovo lice je bilo obasano svjetlom i u djetinjstvu smo osjećali da on više voli djecu nego roditelje. Kad bi došao u Lahor, on bi došao u našu kuću i blagoslovio je i jednom išao bi ujutro u šetnje i jednom dok se vraćao neki članovi naše porodice su čekali da se on vrati. I mnogi drugi ljudi iz te erije su se skupili tu i kada je obećani Mesaja alejhi selam došao, pošli su bacati kamenje na njega. Otac i Daj Amidža su onda razgovarali kako da postupe. I pitali su
jednu slugu da me uzme i da me pazi jer sam bio dijete tada. I ovi ljudi su onda se sukobili sa ovom velikom grupom koja se razišla. Običan mi je onda rekao pusti im neka se vrate nazad. Ja sam jednom bio sa svojim ocem kada je običani Mesaja pisao u ime ja kad sam bio mali imao sam običaj da idem u sobu gdje su bili lijekovi. On bi tamo sjedio i učio i kada nije bilo nikakvih pacijenata, doktor bi učio djecu Kur'an. I kada bi otišao odatle, išao bi u džamiju da vidim obećanog Mesija alejhi selama i sjedio bi blizu huzura. I tada je bilo veoma malo ljudi tu. I tada sam bio veoma mali. Ja ne bi... Tada sam bio veoma mali, nisam mogao očekivati da će se ispuniti ovo sve. Hazrat Halifatul Mesih Sani rečeno je da će pobjeda biti u njegovom dobu. I imao je veliku vjeru u tu objavu. I da će se ove stvari zaista dogoditi. Mi smo vidjeli da su se dogodili. Tako da ovi ashabi koji su prihvatili džemat na njegovoj ruci, učinili su velike promjene. I oni su imali veliku vjeru u obećanog Mesaju da tu vjeru niko nije mogao uzrmati. I njihovo poštovanje i ljubav su bili tako jaki, bili su primjer. I što god bi obećani Mesaja alejhi selam rekao, oni su slušali. I Allah je pokazao na stotine znakova da se dokaže istinitost istine. I nakon stoljeća doće nova doba i ljudi treba da konstantno odbacuju loše navike i da činimo ono što je Allah naredio. Ashabi obećanog Mesija alejhi selama su ispunili želje obećanog Mesija alejhi selama i da nam Allah dadne da i mi učinimo isto, da dođemo do takvih promjena, da postanemo bogobojazni i da konstantno se približavamo Allahu. Sutra nakon 12 će biti nova godina i da Allah učini da ova godina bude godina blagoslova za našu zajednicu i da Allah zaustavi ruke neprijatelja našeg džemata. I da Allah se mogući im učini da shvate istinu. Da Allah dadne svakom Ahmedi pojedinačno i skupa kao džematu da blagoslovi dođu na nas. Poslije džume ćemo klanjati dženazu. Jalaluddin Sahib je 1938. i rođen 1938. rođen je kao Ahmedi. Kada mu je bilo 18 godina, počeo je da radi za džemat. 27. decembra, kad mu je bilo 73 godine, je umro. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je Musi i sahranjen je u Rabvi.
55 je godina služio zajednicu. Radio je na mnogim pozicijama. Također je bio istražnik i ovo je radio dok nije umro. अप्रैल 2008 से जून 2009 तक बतौर कायम काम अफसर मुहासबा प्रोविडेंट फंड भी फराइज अंजाम दिए. Također bio je veoma tih, veoma jednostavan, dobar čovjek i prema svima se ponašao fino. Sa rodbinom i prema svima je bio dobar i bio je veoma hrabar čovjek. U molitvama i postu i klanjao je ustavljanje tahadžud veoma redovno. Strašno je volio hilafet, instituciju hilafeta i u svom poslu je bio veoma aktivan. Nikada nije pokazao nikakvu ljenost i uvijek je više volio džematski posao nego nešto za sebe. Služio je i slušao sve naredbe da mu Allah oprosti grijehi i uzdigne ga. I također njegova žena je također već umrla i da Allah dadne sabor njegovoj djeci. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.